Vlada Srbije uredbom je utvrdila prostorni plan područja posebne namene Nacionalnog parka Đerdap. U dokumentu objavljenom u službenom glasniku navodi se da se tako obezbeđuje planski osnov za korišćenje, uređenje i zaštitu tog područja koje se nalazi na delovima teritorija opština Golubac, Majdanpek, Kladovo i Negotin. Planom je obuhvaćeno 1727 kvadratnih kilometara, odnosno 37 celih katastarskih opština i 37 naselja, u kojima je po popisu iz 2011. godine živelo oko 41.600 stanovnika. Opština Vlasotince, Fondacija Ana i Vlade Divac i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga potpisali su ugovor o saradnji kojim je zvanično pokrenut lokalni fond za podsticaj razvoja poljoprivrede u opštini Vlasotince. Vrednost fonda je 3 miliona dinara, od čega će opština Vlasotince uložiti 2 miliona, a fondacija 1 milion dinara. Konkurs će biti raspisan početkom 2023. godine. Na više od 1000 slobodnih radnih mesta oglašenih u posljednjih godinu dana za rad u državnim organima, testirano je više od 4000 kandidata. To je podatak Vladine službe za upravljanje kadrovima, koji slikovito prikazuje kakvo interesovanje za zapošljavanje u današnjoj administraciji. Pravnici i ekonomisti su najtraženiji profili za državne činovnike, a najviše oglašenih slobodnih radnih mesta bilo je u službi Uprave carina, zatim Poreskoj upravi i u Republičkom geodetskom zavodu. Dinar je zadržao istu vrednost prema evru kao u četvrtak i zvanični srednji kurs iznosi 117,31 dinar za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Pregovarači Saveta Evropske unije i Evropskog parlamenta postigli su dogovor o zakonu koji predviđa zabranu prodaje novih vozila s motorom na unutrašnje sagorevanje od 2035. godine. Tim sporazumom predviđeno je da se novi benzinski i dizel automobili i laka komercijalna vozila, kao i hibridna vozila, više neće prodavati u Evropskoj uniji od 2035. godine u korist 100% električnih vozila.